Izbor sportiste godine grada Tuzle za 2019. godinu. U utorak 25. februara 2020. godine u 19 sati. Organizator Sportski savez grada Tuzle. Pokrovitelj grad Tuzla. Generalni sponzor Centralno grijanje DD Tuzla. Zlatni sponzor Tehnograd Company DOO Tuzla. Izvršni producent, Narodno pozorište Tuzla i Centar za kulturu Tuzla. Medijski pokrovitelj, Radio Televizija 7 Tuzla. Svi volimo kada se naš rad i trud prepoznaju i naročito kada se nagradi. Baš zbog toga će večeras biti jedno divno večer u Tuzli jer se proglašavaju i nagrađuju najuspješniji sportisti, sportistkinje, sportski radnici i kolektivi. O velikoj manifestaciji Izbor sportiste godine grada Tuzle razgovarat ćemo u nastavku sa predsjednicom Sportskog saveza grada Tuzle Marom Lakić-Brčaninović koja je naša gošća. Mara, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, imamo i hvala na pozivu. Da li je sve spremno za događaj za kojeg možemo reći da je kruna jedne sportske godine? Pa jeste, evo, već se danas još neke sitnice završavamo, ali u biti je sve spremno kao i prethodnih godina i evo, nadamo se da će naši sportisti prije svega večeras uživati, jer to je njihova noć. Naravno i svi koji dođu u Narodnom pozorištu večeras u 19 sati da podrže naše sportiste, da im znači daju znak pažnje, jer zaslužili su one. Kako su proticale pripreme, evo koliko je posla iza vas, ali možda i danas, evo jel dok se to sve završi, finalizira, da bi večera sve proteklo? Pa evo moram da kažem, to je neka ustaljena procedura koju mi iz godine u godinu radimo sa određenim ljudima koji su već godinama tu, tako da je to dosta dobro ide u svake godine. Naravno, uvijek ima nekih promjena gdje pokušavam da dignemo na veći nivo iz godine u godinu i mislim da smo to uspjeli uraditi, evo kao što ste najavili, i sponzore i izvršni producenti i svi. Znači svi radimo zajedno i to dobro funkcioniše, tako da će večeras sve biti onako top spremno. Ovo je veliki jubilej, 60. put se proglašavaju najbolji u Tuzli u svijetu sporta, ali ova godina je posebna i zbog izmjene, odnosno novine u izboru, a to je svrstavanje karatea u olimpijski sport. Pa jeste, evo kažemo 2019. nekako jubilarna godina za grad Tuzlu. Da moram prije svega da kažem 60. izbor sportisti grada Tuzle je stvarno jedan jubilej koji je baš za pamćenje i za jedan nivo koji se treba izdignuti iznad svega, jer malo je gradova koji imaju 60 godina da biraju najbolje sportiste i to je veoma bitna stvar. Tako da još imamo neke jubileje koji će se večeras i kazati i koji će dobiti neke nagrade, ali kažem 2019. je baš jubilarna, ali svakako da je najvažnije da su sportisti budu najvažniji tu večeras. A evo malo prije ste rekli da je karate postao olimpijski, znači sport, mada kažem nisu još učestvovali na olimpijadi, ali bez obzira oni su ušli u olimpijski komitet, znači od naredne olimpijade oni su na olimpijskim igrama i daj Bože da neko od naših ode na olimpijadu, to bi nam bilo najdraže od svega ovoga. Stručni žiri je imao zadatak da izabere najbolje. Da li je bio to težak zadatak? Kakve rezultate su naši sportisti zabilježili u protekloj godini? I evo, možete li tim rezultatima biti zadovoljni kada ih uporedite sa rezultatima iz proteklih godina? Ja moram da kažem da je možda na žiriju i najteži zadatak kada je u pitanju izbor sportiste, jer ove godine je stvarno bilo puno aplikacija, što je jako dobro. Ovo je da su sportisti zainteresovani da budu izabrani kao najbolji. Naravno, žiri je jednoglasno donio odluke i radili smo baš nekoliko puta, imali sastanke i mislim da smo stvarno izabrali najbolji od najbolji. Naravno, uvijek postoji da se može bolje, pošto ove godine je znači karate ušao kao olimpijski sport, imamo dosta dobre rezultate iz karata, tako da nekako ti individualni sportovi više dolaze do izražaja nego kolektivni sportovi. Tako da ne možemo biti nezadovoljni, ali mislim da uvijek možemo imati bolje rezultate. Veoma nam je bitno da naši sportisti idu da
za reprezentacije da nastupaju, da tu se napravi dobri rezultati, jer kada napravi dobre rezultate sa reprezentacijom, onda je to nešto stvarno vrh za jednog sportistu, da ode neko međunarodno takmičenje, svjetska, evropske ili olimpijske igre. Tako da nam je to neki i cilj, nekako i mi zagovaramo tu politiku da što više naših sportista igra za reprezentacije iz bilo koga sporta. Evo ovom prilikom možemo predstaviti stručni žiri i reći više o tom tijelu. Pa evo moram da kažem, da ne bi nekoga zaboravila, neću mene da napominjem, da govorim, ali evo žiri je stvarno bio kao i svake godine dosadan u onome pravilniku koji je koji imamo kao sportski savez grada Tuzla, i mislim da smo se držali bukvalno pravilnika u svakom slučaju i bodovali smo baš onako kako pravilnik kaže, tako da nismo, mislim, pogriješili jednog trenutka kada je u pitanju izbor najboljeg i najboljih sportista grada Tuzle. Evo, spomenuli smo ovu novost vezanu za karate, hoće li se nešto mijenjati u smislu pravila broja kategorija koje će se birati? Pa ne, ostao je isti broj kada je u pitanju to, samo smo prebacili, znači, karate u olimpijski sport, ovo ostalo je, znači, isto, tako da neće biti nikakve izmjene, ostaje isti broj svega. Znate da grad Tuzla nagrađuje financijski, znači kroz stipendiranje naše nagrađene sportiste, što je jako dobra stvar, na neki način da im se pomogne i puno oni ulažu u sebe, moraju imati dobru ishranu, moraju da se dobro pripreme, puno putuju, tako da je na neki način to stvarno dobra stvar da grad Tuzla nagrađuje, koji ujedno i pokrovitelj ove večerašnje manifestacije, nagradi naše najbolje sportiste, što je stvarno divna stvar. Kazali ste, dakle, mnogo aplikacija, jesu li svi prijavili svoje rezultate? Pa jesu. Mislim da je dosta. Oni članice koje su sportskog saveza Tuzle su svi prijavili koji su imali rezultate i drago mi je, baš mi je drago da su osjetili su neku i oni želju da budu tu noć promovisani. Na kraju krajeva, bitno je da večeras dođu i ti koji nisu nagrađeni. Na kraju krajeva, uspjeh njihovih kolega, njihovih sa igrača i uspjeh i njihov, jer na kraju krajeva zajedno su i trenirali, zajedno su nastupali, tako da je to uspjeh svih, znači, ekipa, svih sportista, i mislim da je to jedna ovako veoma bitna stvar. Kada govorimo o večerašnjoj manifestaciji, vjerujem da tu planirate lijep program kao i prethodnih godina. Pa jeste, evo, bit će, neću da kažem ko će da nastupa, ali evo, bit će tu muzički nastupa, bit će mislim jako lijep program urađen. Ne sumnjam u izvršnog producenta koji radi svake godine, znači, tako da ta saradnja i taj način rada koji mi imamo sa svima je veoma dobar i na jednom zavidnom nivou, i stvarno se trudimo da iz godine u godinu to napravimo puno bolje, kako bi na kraju krajeva naši sportisti bili zadovoljni. Na kraju krajeva sve radimo zbog njih večeras. Evo, ovu priliku možemo iskoristiti da izdvojimo malo i ostale aktivnosti saveza, jer se cijele godine nešto dešava, prvenstva i projekti, tu je saradnje sa roditeljima i školama, na kakvom je nivou? Pa evo, moram da kažem da stvarno sportski savez grada Tuzla svake godine nastoji da digne na veći nivo kada su u pitanju ta školska takmičenja, pogotovo kad su u pitanju osnovne škole pa i srednje, gdje imamo takmičenja u košarci, u odbojci, imamo, znači, u malom nogometu, znači imamo obuku neplivača, imamo puno još nekih aktivnosti. I ove godine, prošle godine, stvari krenuli smo sa golfom, što je ovako, možda naš grad nije do sada bilo u nekoj fazi, ali evo, krenuli smo sa tim nekim golfom, što je jako dobra stvar, i mislim da smo otvorili vrata svima koji žele da nešto predlože, imamo dobru saradnju sa svima, da nešto novo uradimo, da dignemo na većinu, da naša djeca budu zainteresovana za bilo koju vrstu sporta, tako da saradnja sa školama je dosta dobra, mada moje mišljenje da to može biti puno, puno na većem nivou. Imamo problem, malo se škola javlja, znate, za takmičenja. Znači, teško je sad da i kritikujemo, da kažemo koji je razlog, ali evo, ja i ovim putem stvarno pozivam škole da učestvuju na tim takmičenjima. To je nešto djeci što ostaje čitav život, a kroz ta školska takmičenja dobijaju neki motiv za dalje bavljenje sportom i na neki način stvaraju sebi nekakav put koji ih vodi kroz sport. Tako da imamo malo taj problem da vrlo, vrlo malo škola se, ne znam, od 22 škole, osnovnih škola, možda i više čak, vrlo malo se prijavi u određenim sportovima.
pogotovo kada su djevojčice u pitanju, malo je tu problematično. Možda je muški sport malo na većem nivou, ali kažem, trebaju se djevojke baviti sportom, treba Bilo bi idealno kad bismo moji mogli sad i svi sportova napraviti takmičenje. Međutim, stvarno, vrlo, vrlo malo imamo sredstava da bismo sad mogli iz svih, recimo, i pojedinačnih... Da napravimo mini olimpijadu. Da, upravo to, to bilo stvarno idealno, ali možda u nekom narednom periodu da to dignemo na veći nivo, da nađemo sponzore kao evo. Jedini način gdje Sportski savez grada Tuzla može naći sponzore je kada je izbor sportske grada Tuzle, koji naravno potpomognu stvarno ovom izboru sportiste i uvijek se odazovu kada je izbor sportiste. Tako da nam je, evo, kažem, možda u nekom narednom periodu bilo bi stvarno fantastično kad bismo napravili u gradu Tuzli jednu mini olimpijadu sa svim, znači, sportskim ovim kolektivom, odnosno školama, gdje će svi sportovi biti uključeni. Mislim da bi to bilo fantastično. Evo, podsjetit ćemo za kraj. Dakle, u 19 sati počinje u Narodnom pozorištu manifestacija Izbor sportiste godine grada Tuzle. Evo, prilike još da pozovemo. Svi su, dakle, dobrodošli. Pa naravno, naravno. Bilo bi stvarno, mada je pozorište uvijek krcato, što je jako lijepo. I kažem, grad Tuzla je sportski grad. To smo i sinoć vidjeli. I pozivam stvarno sve naše građane Tuzle da dođu, pogotovo sportske ekipe, sportiste naravno i sve građane, da uživaju, znači da uživo prate izbor sportiste. Naravno, bit će i na TV-u, prati vaša kuća to, ali nekako je to drugačije kada dođete, kada vidite. Na kraju krajeva to je jedna vrsta druženja i razgovora sa drugim ljudima. Tako a ne da traje se, dugo. Znači, a ne traje dugo. Sve znači u neko normalno vrijeme, evo lijep nam je i dan, da prošetaju, tako ja se nadam da će biti Narodno pozorište puno večeras. Hvala Maru mnogo na izdvojenom vremenu i ja vam želim mnogo sreće i uspjeha u daljem radu. Poštovani gledalci i slušalci, o večerašnjoj manifestaciji Izbor sportiste godine grada Tuzle razgovarali smo sa predsjednicom Sportskog saveza grada Tuzle Marom Lakić-Bečaninović, a podsjećamo, organizator manifestacije je Sportski savez grada Tuzle, pokrovitelj je grad Tuzla, generalni sponzor je Centralno grijanje Tuzla, izvršni producent i Narodno pozorište i Centar za kulturu. Medijski pokrovitelj je, dakle, Radio Televizija 7 Tuzla, koja će direktno prenositi ovu manifestaciju zakazanu za večeras u 19 sati u Narodnom pozorištu Tuzla. Izbor sportiste godine grada Tuzle za 2019. godinu. U utorak 25. februara 2020. godine u 19 sati. Organizator